Napadni! A da, Leo Čorani je! Bravo! Bježi, bježi, odmakni mu, odmakni mu! Igra je Namira, hajde! Napadni, napadni! Ajde, odigrajmo na vrijeme. Thank you.
Bježi od mene, bježi od njega. Eto! Leđa, Armane, Armane, leđa! Vodi, idi! Prijeđi, Arman, hajde, idi na loptu malo snažnije, samo idu. Daj mu loptu, bolan. Hej! Sudio! Sudija, udara se ovaj ovdje, bolan. Peca. Sad! Šta je ovo bilo?
Ma pukni je više jednom kad se namjestiš. Evo ga! Eto je, eto je, eto je! Sam polako, sam polako. Pazi, pazi liniju. Brže, brže! Leđa, leđa! Bravo, Miki! Baci, baci. Mučko, bravo! Ruka! Bravo! Leđa! Hej! Leđa! Thank you.
Dobro, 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 polako, polako. Diši, diši. Eto je Arman, eto je Armane! Eto je, vozi, vozi, vozi! Idi Titi, procrči gore! Eto, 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 eto! Bravo, Miki! Znaš šta? Dirala je, brate, čula se.
Marcin gol. Progura se, sam što. Ko što prođe? Bravo, bravo! Leđa, leđa, dole, leđa! Samo malo, mačo. Eto je! Aj, evo, aj. Polako, ne žuri, polako. Bravo. Tvoja delčo! Vreba, eto je! Sudija, trzni se malo, ba spavaš, brate, ej!
Eto je arma, eto je arma. Ode, leđa, leđa. E, samo malo se, malo, e. Bijeli, bijeli. Ako nećete da budete na televiziji. Ja hoću, baš. Ja baš, ja volim. Koji? Pa daj, bola nešto s loptom. A ne sad bola mijenjat. Traži Amire. Aut je bio bolan. Jao, sudije, brata mi, fre, šta ti je? Thank you.
Bježi mu, Beli, nemojte blizu, ba bježi, odmakite se. Nazad, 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 jedan! Mali, mali, pič na televiziji. 4, 5, 6. Pazi liniju. Ode, ode ti, Amire, Amire! Bravo, Miki! Malo kraja je rano.
Bravo, bravo! Ne zaliječite se, balani! Ima li kraja, brate, koliko više? Sarajevo!